Do 11. januara na području Crne Gore očekuju se nestabilne vremenske prilike, jača kiša, snijeg, snažan južni vjetar, mogući su i odroni i klizišta, upozorio je prije par dana direktorat za vanredne situacije Crne Gore. Kakva je trenutna situacija, koje bi puteve trebalo izbjegavati, jesmo li spremni za snijeg, provjerava naša Nina Marković. Nina, jesu li ovog jutra svi putevi prohodni? Pa, Mileva, kako nam kažu iz Uprave za saobraćaj, svi važni putevi su ovoga jutra prohodni. Naravno, detaljnije razgovaramo u nastavku sa našim sagovornikom iz Uprave za saobraćaj, Miodrag Bakraš. Dobro jutro. Dobro jutro vama i gledalcima televizije Vijesti. Najavljene su nestabilne vremenske prilike. Tokom narednih dana bliži se, odnosno vikenda se očekuje. Mnogi razmišljaju gdje će ga provesti. Kakva je situacija na terenu? Gdje su sve ekipe? Jesu li svi putevi prohodni? Pa što se tiče ovih snježnih padavina, one su već počele da padaju već od utorka na večer, da bi u toku srijede zbog jake snježne mećave bio neprohodan put Žabljak-Šavnik, zbog jake mećave preko Jezerske visoravni, da bi taj putni pravac bio osposobljen za saobraćaj juče oko 12 časova. Također, zbog velikog kamenog odrona, put Plužne-Šćepan polje je bio zatvoren od srijede od jutarnjih sati do podnevnih sati, međutim, osposobljena je jedna kolovozna traka da je moguće naizmjenično saobraćanje. U toku noći su izražene jake snježne padavine u svim sjevernim opštinama Crne Gore, od Kolašna, Mojkovca, Bijelog polja, Berana, Andrijevice, Petnice, Rožaja, Gusinja, Šavnika, Žabljaka, Plužina, znači na teritoriji svih tih opština padaju intenzivne snježne padavine. Međutim, svi putevi koji vode do ovih opština i međudržavni prelazi su svi prohodni. Mnogi su se požalili da prethodnih dana nisu mogli stići, posebno 6. i 7. do skijališta Kolašin. O čemu je tu riječ? Što se tiče skijališta Kolašin 1450 i 1600, dosta je tu izraženo problema oko parkinga na samim skijalištima, da nema dovoljno parking mjesta, tako da se gosti koji su posjećivali ova dva skijališta su se parkirali na kolovoz, tako da i mašine i kamioni koji održavaju put nisu mogli da prođu. Također, pojedini učesnici u saobraćaju, pogotovo u srijedu, nisu imali adekvatnu zimsku opremu na svojim pneumaticima, tako da je dolazilo do zaglavljivanja, do stvaranja tih saobraćajnih čepova, da je dosta bilo problema. Međutim, put je u toku jučerašnjeg dana u punom profilu proširen, tako da je moguće dvosmjerno odvijanje saobraćaja. Ako se vozači budu parkirali na put, nažalost, nećemo moći da imamo komfor na ova dva skijališta. Kažite nam još kakva je situacija na terenu, gdje su sve ekipe dežurne i koje bi saobraćajnice trebalo izbjegavati? Što se tiče svih ovih puteva, to su putevi prvog i drugog prioriteta, put od Kolašina do Bijelog polja, preko Mojkovca, do Ribaravina, do granice sa Republikom Srbijom je prohodan. Put preko također Ribaravina, Berane, Rožaje, Špiljan je prohodan. Put do Petnice je prohodan, put do Plava i Gusinja je prohodan. Također put Nikšić, Šavnik, Žabljak je prohodan. Put Nikšić, Plužina je prohodan. Znači, svi putevi u ovome trenutku, ove koje sam već nabrojao, su prohodni. Šta možemo očekivati i narednih dana? Pa što se tiče, također, evo, kako sam javili, intenzivne snježne padavine, ekipe će izvođača radova Crna Gora puta da budu stalno na terenu, da rade ako treba i u toku noći, nešto u smanjenom intenzitetu, ali u ranim jutarnjim časovima kada kreću na teren, da će obezbijediti prohodnost svih puteva. Na kojim to saobraćajnicama postoji poseban rizik od odrona i klizišta? Pa što se tiče u ovome momentu, znači možemo očekivati eventualno snježne lavine na ulaznom dijelu prema tunelu Ivica. Također možemo očekivati lavine u kanjonu Tare od Mojkovca prema Đuđića Tari. I što se tiče kanjona Morače gdje nemamo snijega, možemo očekivati sitnije odrone. Također odroni od Šćepan polja prema Plužinama. Kažete nam još kakva je situacija na putevima za Primorje? Što se tiče centralnog dijela Crne Gore, gdje se padaju opštine Danilovgrad, Nikšić i Podgorica, također Cetinje, primorske opštine, tu nismo imali snježnih padavina.
Znači, saobraćaj se odvija po vlažnim kolovozima, tako apelujemo vozačima u saobraćaju da budu strpljivi, mogući su sitni odroni sa kamenih kosina. Takođe, na šta bi to trebalo vozači još da obrate pažnju? Pa vozači trebaju da prilagode vožnju uslovima na putu, da naravno imaju, ako putuju na sjever, da imaju zimske pneumatike na svim točkovima, da prilagode vožnju uslovima na putu i da se pridržavaju pravila saobraćaja. Vaše ekipe će i dalje biti dežurne. Negdje je nejasno našim svim gledaocima da svake godine, upravo kada je riječ o Žabljak i Kolašinu, dolazi do određenog prekida u saobraćaju. Zašto je to tako? Ko ne radi svoj dio posla? Da li i malo i vozači takođe, ono što ste kazali, ostavljaju automobile na sred puta? Pa što se tiče, nije bilo problema u saobraćaju, što se tiče ovih dana, kada su vremenske nepogode takve da se na jezerskoj visoravni put ne može održavati jer nije bezbjedan, ne samo po učesnike u saobraćaju, nego i po ljude koji održavaju taj sami put. Kada je vidljivo svedena na jedan metar, to je nemoguće taj put održati kada su snježne mećave. I bolje blagovremeno reagovati, put zatvoriti, da ne bi došlo do neželjenih posljedica. Hvala najljepše što ste izdvojili vrijeme za Boj jutra. Hvala vama. Hvala još jednom. Dakle, eto, dragi gledaoci, čuli ste, svi važni putevi u Crnoj Gori su prohodni, a ekipe Uprave za saobraćaj biće dežurne i tokom narednih dana. Vraćamo se u studiju.